Vrati se na tvoju polovinu, ej! Dobro, dobro, sad igramo, treba da se vrati pre... Za ekipu Rudar 1 Baljeva se stupaju Marko Plašić, Miroslav Krašić, Mateja Arsić, Nikola Milović i Nikola Plašić. Za ekipu Rudar 2 Baljeva se stupaju Vukašin Stefanović, Bojan Veljković, Stevan Bogojević, Dalibor Milojević i Damjan Savić. Za ekipu Fukanaška, nastupaju
Banović Boško, Jozović Marko, Martać Mateja, Žanković Željko, Dragović Dušan i Simon Čilan. Da, izmijenim. Na utakmici igra se dva puta po tome sve. Out here.
Go!